Stranci hoće da Srbiju drže u šaci. Predsjednik Vučić upozorio na prljavi plan moćnika sa zapada i srpske opozicije. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je da će se truditi da dokle god je to moguće ne bude izbora i otkrio da bi oni u ovom momentu najviše odgovarali strancima koji bi uz pomoć opozicije iskoristili za ostvarenje svog prljavog plana i uništavanja Srbije. Vučić je rekao da neće ambasadori upravljati našom zemljom, kao i da je na vrijeme razotkrio plan Zapada za haos u Srbiji. On je naveo da će opozicija tražiti izbore i dodao da ne bi voleo da se to desi, ali to ne isključuje tu mogućnost. On je za TV Prva na pitanje da li to ima veze sa pitanjem Kosova i Metohije i željama zapadne petorke rekao da oni polaze od sebe i da ne razumeju da je Srbija slobodarska zemlja. Čitali ste bezbroj puta da ambasadori utiču na promjene. Dok sam ja predsjednik, neće ambasadori to raditi. Posao upravljanja Srbijom pripada narodu. Srbija je slobodarska zemlja koja sama donosi odluke. Smejem se ovim budalaštinama, šta da radim, tako vam je to u Srbiji. To se zove mentalitet kmetske duše koji žive da ispunjavaju tuđe naloge, rekao je on. Na pitanje o planovima da se formira nova većina, on je rekao da ako sada ne pričaju o njemu, jer mu je popularnost visoka, mogu da razmatraju opcije da se SNS na parlamentarnim izborima spusti na 35-37%, da desničarske stranke skoče na 15%, a SPS podigne na 15%, da Evropski blok Zeleni, Đilas, Jeremić, Ponoš na 20-22%, a manjine 8-10%. A nevažeće listići moguće su kombinacija za strance. SNS u tom slučaju ne može sam sa manjinama, već mora da uzme nekog od Evropejaca, čime bi došlo do rata sa svim ovima. I nastao bi haos, to je smisao, da se Srbija uruši, da ne može sama da vodi svoju politiku. Oni hoće tri kampa, da mogu da menjaju odnos snaga, malo ovoga ucene, malo onoga i rade šta hoće. Nikad nisam pristajao na ucene da bih ostao na vlasti, rekao je on. Analitičar i profesor Dejan Miletić za naš list kaže da nema nikakve sumnje da bi eventualni novi izbori bili prilika za inostrane faktore da pokušaju da intenzivnije zaigraju na svoje pulene kako bi destabilizovali situaciju u Srbiji. Aktualna situacija u Evropi i regionu predstavlja svojevrstan izazov za Srbiju i svi one koji su za očuvanje mira i stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana, a i svojevrstna šansa za strane obaveštajne službe koje bi da zakuvaju situaciju. Izbori bi doprinijeli njihovoj aktivaciji i mogli bi da dovedu do novih podjela i trvenja u našem društvu, smatra on. Predrag Krajić iz Centra za društvenu stabilnost ZALO navodi da je nezavisna politika naše zemlje već duže vrijeme trn u oku strancima i da smo u ovom momentu izloženi strahovitim pritiscima. Nikome osim Srbima ne odgovara jaka Srbija, a jedini garant snaže Srbije je Aleksandar Vučić. To je i ključni razlog što ga napadaju kombinovano s polja i iznutra. Dužnost svih patriota je da stanu uz predsjednika Vučića u ovim za Srbiju veoma izazovnim vremenima, istakao je on. Mario Spasić, generalni sekretar Saveta za monitoring ljudska prava i borbu protiv korupcije, Transparentnost, naveo je da je predsjednik bio u pravu kada je rekao da bi svi udružili protiv SNS-a i to jeste potpuna istina.